Ja sam Adrian Mole, živim sam sa svojim ocem i majkom u Velikoj Britaniji, imamo jednoga psa. Jednoga dana moja je majka odlučila napustiti mene i moga oca i otići s našim prvim susjedom, gospodinom Lukasom. Od tog dana meni je počelo sve ići nizbrdo. Jedan klinac u školi me je neprestano maltretirao i tražio da mu dajem novce, bez da mi on to ičime uzvrati osim batinama. Zaposlila sam se da raznosim novine i da pomažem starim i nemoćnim ljudima i ondje sam upoznao starog starca Berta Baxtera. Postali smo jako dobri prijatelji, on je inače star i usamljen i ima jednoga velikog psa. Ali sve je počelo ići nabolje kada sam upoznao i zaljubio se u djevojku Pandoru, koja mi je naposljetku postala i cura. Taman kada mi se u životu sve počelo vraćati u normalnu, vratila se moja majka i sve je opet bilo kao nekada.